Ako me lajkujte slike, a upalite zvonce. Znači, brzo svi Instagram jeca reza da da me zapratite da bi uh, kaje videli nešto večeras. <laughs> e, kak se brata pravi, mama? Evo, napravio sam tur za kokoš. A laje, sjebala sam se, priznajem, sjebala sam se, ali neću da clickbaitujem, ja ne volim da clickbaitujem. Tako da čekajte da vidim prvo ja to kako izgleda. Ljudi! Neka planina ispod naše kuće, nije planina, pećina. Vidje ovo. Nemoj upast dole. Samo nešto, sekund malo. ljudi da ja vidim o, da... Je napravio. Ja. Tu ne bude nešto previše. Rema raid, hvala Rema, brale moj. Ono, kad smo preživljavali. Rema ba raid, thank you. Nema. Samo Nema. sekund, samo sekund. Nema. Znači... Ti pravi drenažu vista oko kuće. ja za izolacije ovo, sa sjevera, da se zid pokrije, ovdje vlagi A što ne uzmeš sebi, brate moj, kram? Zato, brate moj, ne volim, znaš, teško mi držati se rukama, pa. Pa Djuka napravi više ovdje deset jaji. Kaki deset jaji? Koka? Da stvari ona vrata. Opa! To je to mi je, što mi je? Ako želite, opet dvaka lajkova. Važi. <laughs> Bravo, pokazujo si sve za lajkove. Vaš, dobila 50.000 subskrajbera u dan. Pa šta? Nisu sve, prvi, a ne posljednji? Bravo, prozivaj Kiku. Što, Kiku? Bravo, prozivaj Kiku, prozivaj. <laughs> dobro, Tare, koji kurac gledaš sad u ove kokoši? Šta ćemo sa njima? Jebote, jav... Pa te napravi vrata. <laughs> A gdje su vrata, kako da napravim? Napravi kotac. Ti imaš tamo u knjigi treba. Aj, sačkaj, sačkaj. A, fan, skate. Uh, A, sa štapićima aj, ide. Bro, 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 vređi ti youtuber. U daj mi, me, daj mi vrata. Ja ću napraviti. Ajdi, pusta <laughs> vrate. Klipajte ovo. Kaj, klipajte ovo. Čekaj, bježi. Pa subscribe! Svi hejt, što hejt, alo? Realno, zbog Kul toga mi? ste svi kliknuli na ovaj thumbnail, nemojte meni da ne, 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 se polirati. Pokaži bros, a pa da dobiješ strajk. Čuka <coughs> vidi. Šta je Na mi tamo sve. <enfant> ga.